nastavniče, uvažena načelnice okruga, uvaženi gradski većnici, poštovani predstavnici vojske i policije Republike Srbije, dragi građani grada Pirota, želeo bih najsrdačnije da vam čestitam vašu gradsku slavu, praznik Uspenja Presvete Bogorodice, u narodu poznati kao Velika Gospojina. Praznik kada proslavljamo usnuće Presvete Bogorodice, njenu telesnu smrt, ali istovremeno i vaskrsenje i vaznesenje na nebo, jer su apostoli bili svedoci toga događaja, našli su prazan grob kao što su nekada našli prazan Hristov grob. Presveta Djeva je po volji Božjoj bila vaskrsnuta i uznita na nebo i Gospod je tako pokazao put koji je pripremio za sve nas, a to je put u Carstvo nebesko, carstvo koje je večno i neprolazno, za razliku od ovoga koje je privremeno i prolazno. I Gospod je nama namenio večni život i to je osnovna poruka Evanđelja Hristovoga, da je Bog nas stvorio da živimo večno. Mi sada svoj ovozemaljski život okončavamo smrću, ali je Hristovim vaskrsenjem, koji je zalog naše besmrtnosti, Gospod nama darovao večni život i svi će vaskrsenje, sveopšte vaskrsenje iz mrtvih, bit će o drugom dolasku Hristovom. Neka je srećan i blagosloven ovaj divni i veliki praznik Presvete Bogomajke, koji drugačije i nazivamo letnjim Vaskrsom i letnjom Paskom, kada proslavimo praznik, dakle, večnog života. Neka je srećan i blagosloven, neka vas Gospod molitvama Presvete Bogorodice, Bogomajke, štiti i čuva i da ovaj grad i svi njegovi žitelji žive u miru, blagostanju, radosti i ljubavi i da svi u radosti danas proslavimo ovaj veliki hrišćanski pravoslavni praznik. Živeli na mnoge blage ljeta, Bogu slavu slavu.